Marija je iz Magdale naišla na prazan grob. Umjesto Isusova tijela primijetila je dva anđela, a pokraj nje je stajao netko koju je zapitao. Ženo, zašto plačeš? Koga tražiš? Nije ga odmah prepoznala. Tada ju je pozvao po imenu. Mario. Okrenula se prema njemu i shvatila je da je to gospodin. Gledala ga je nedavno razapetog na križu, a toga je trena vidjela živog i čula njegove riječi. Nemoj me dulje držati, jer još nisam uzišao k ocu, nego idi k braći mojoj i reci im, uzlazim svome ocu i vašem ocu, svome Bogu i vašem Bogu. Isus se pridružio i dvojici učenika na putu za selo Emaus. Bili su žalosni što je Isus osuđen i razapet, a imali su velika očekivanja od njega. Razapeli su gospodina. A mislili smo da je Isus Mesija, sin Boži. A oni su ga razapeli. Da, umro je na križu. A kud sad da idemo? Kuda da idemo? Ni oni ga nisu odmah prepoznali. Mislili su da je to neki stranac. No taj stranac ovako im je govorio. Zar nije trebalo da to Mesija pretrpi, da uđe u svoju slavu? I nastavio im je putem govoriti o Božjem planu za Mesiju, onako kako je to bilo zapisano u pismima. Ostani s nama jer veće je, ostani gospode, ostani s nama jer braći se, ostani gospodine. Tek kada su se zaustavili da blaguju, dok im je pružao kruh, nakon što ga je razlomio, prepoznali su da je on gospodin. Reagirali su uzbuđeno i radosno. Sebe nam daješ, život nam vraćaš, za nama blagoješ. Hvala ti, Hriste, za ljubav silnu, koja nas vodi do svijet. Ostani s nama je već. Zar srce nije gorilo u nama? Dok je išao putem, govorio nam i tumačio pisma. Po uskrsnuću, gospodin je i ostale svoje bliske prijatelje i učenike zatekao uplašene, tjeskobne, pune nepovjerenja i žalosti. Kao da je njegovo razapinjanje na križu označilo nesretan svršetak i neuspjeh velikoga poslanja. Svoje su živote snažno vezali uz njega, kao prijatelja, učitelja i sina Božjeg. Imali su velika očekivanja. No posjet praznome grobu probudio je nadu. Anđeli su poručili, zašto tražite živoga među mrtvima? On nije ovdje, uskrsnuo je. Tek je Isusovo pojavljivanje kao uskrsloga gospodina raspršilo svaku sumnju i povratilo im radost i vjeru.